Dobar večer, ja sam Alen Fodor iz hrvačkog kluba Vindija. Danas sam hrvao do 72 kg na državnom prvenstvu u Svjetskom Kraljevcu u školi Iber. Kao prvo htio bih pohvaliti Kraljevec za sve što su napravili danas za državno, jednostavno atmosfera je predivna, puna dvorana, reflektori, jednostavno je savršeno za tako način kako bi trebalo biti državno. Osvojio sam naslov prvaka, imao sam 4 borbe, 4 napete borbe, bilo je dosta skidanja prije toga, tako da mi je to dodalo jednu veliku težinu na sve to. I to je to, jednostavno htio bih čestitati svim prvacima i htio bih čestitati svojim dečkima iz kluba na odličnim borbama. Sandro Prankol i Mihael Bešinić su isto postali prvaci sa mnom, tako da jednostavno tri naslova je jako dobar rezultat. Dario Macok treći i Ivan Ratković isto treći, njih isto bih pohvalio, jednostavno dečki su dali sve što su mogli i na kraju je sve dobro ispalo.